Nakon jučerašnje drame na ulicama Banja Luke, jutro se je na slobodu pušten Davor Dragičević. Okružno tužilaštvo Banja Luka utvrdilo je da ne postoje razlozi za zadržavanje i određivanje pritvora. Dočekali su ga Suzana Radanović, Muri Zmemić, advokati te brojni građani koji su mu pružili podršku. Po izlasku iz tužilaštva najavio je da će protiv svih koji su učestvovali u hapšenju podnijeti krivične prijave, te da će nastaviti sa protestom u Banjoj Luci. Ja sam Davor Dragičević, najponosniji otac. Stižu. Ubijenog, likvidiranog. Kao psa svog djeteta, Davida Dragičevića. Saučesnike i ubice u predmetu organizovano ubistvo Davida Dragičevića znam. Saučesnici i ubice Davida Dragičevića su Darko Ilić, Darko Čulum, Željko Karan, svi sa preskonferencije 26.3. vrha MUP-a u sprezi sa određenim ljudima iz tužilaštva koji opstruišu istragu i kriju dokaze. Gdje su Davidove gaće? Gdje je nalaz mrtvozornika? Ovdje je sve jasno. I ako sam uputio prijetnje, a nisam, 276 dana ubijaju mene i moju porodicu. Meni su ubili sjeme mog anđela od 21 godinu. I ne dam ga. Pravda za Davida! Pravda za! I jednog dana sve ću dokazati i da vidim ko će me pogledati u oči. Sve koje sam imenovao stoje iza brutalnog ubistva djeteta ovog grada, studenta dva fakulteta, Anđela. I večera sam na trgu u 18 časova. Davidova majka Suzana je pozvala Vučića da se oglasi povodom informacija kako su na trgu bili prisutni pripadnici policije Srbije. Ja sam njega pozvala da se oglasi baš zbog tog što, jel nismo sigurni. On je rekao svoje, a ja sam onda čula da će Evropa da to ispita, da li je istina ili nije. Reči o notornoj laži. Niti je to ko od nas tražio, niti tako nešto postoji. Niti se mi mešamo u unutrašnje poslove drugih zemalja ili entiteta u drugim zemljama. Ne mešamo se u unutrašnje poslove Bosne i Hercegovine. Još se manje mešamo u unutrašnje stvari Republike Srpske. Mi pratimo događaje u Banja Luci, želimo da se sve završi mirno i verujem da takvu svest ima i one institucije, nadležne institucije u Republici Srpskoj, nadam se. A sve drugo bi bilo naše brutalno mešanje u stvari u koje mi ne smemo da se mešamo. A hoćete sutra da postavljamo granicu na Drini, gvozdenu zavesu da postavimo pa da, kao što je radio nekad Milošević, Karadžić ili ne znam kome, ja da uvodim sankcije, mi da uvodimo sankcije i da postavljamo nove barijere na Drini našem narodu, taj film nećete da gledate. Ministar MUP-a RS-a je kazao kako neće dozvoliti nova okupljanja, jer su, kako kaže, nezakonita. Nijedno okupljanje neće biti dozvoljeno bez odobrenja. Ako pokuša da održi skup koji je najavljen, on će biti protiv zakon, neće biti dozvoljen i na taj način će svjesno ući u sukob sa policijom. Svako veče u 18 časova. Pa ja ne znam šta drugo, mi ne odustajemo. Nije realno očekivati od nas da sad odustanemo u ovom momentu. Djeca koja su zatečena u kući, je tačno da su maloljetna, ali djeca nisu bila sama u kući, već su bila u prisustvu punoljetne osobe koja se zove Violeta Simić. A nakon toga došla je i majka, došao je i advokat koji su bili prisutni prilikom pretresa. Ma laže, imam svjedoka koliko god. Zvali smo Centar za socijalni rad, zvala sam Hrvatski konzulat, pošto je moje dijete hrvatski državljani. Nisu jučer radili. 3 sata su djeca bila sama u kući, nisu dali i meni
ući, niti njima izaći napolje. Podsjetimo, na jučerašnjem skupu su bili uhapšeni Davor Dragičević, majka Suzana Radanović, novinari te opozicioni političari, Branislav Borenović, Adam Šukalo, Vojin Mijatović, te dva puta Draško Sanivuković. Svi su pušteni tokom jučerašnjeg dana, osim Davora i Draška koji su pušteni danas. Draško Stanivuković je zadržan do popodnevnih sati. Sva hapšenja ih nisu uplašila, te nastavljaju dalje tražiti pravdu.